Peran, Ivan Tubić. Borba 17.7. Vučipolje, Ugolje. Pirani. Pirani. Zekonja. Zadnja pobjeda Busovača. Kod Blaževića. Prije toga poraz jedan, vratio se dobro. Jedan bi mogao na Grmić, kaže Ivan Tubić. Pa vidjet ćemo šta su odlučili. Siku. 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 Uuu. Siku. Siku njo. Ljut. Uuu. Siku. Zadnja noga ima pečat od Dini noge. Siku. Češ na Grmić, a? Ljut. Ovićeva rasa. Vratina je tu. Pirani. Pirani. Piro. Pirani. Sjena ima, žita ima. Idemo još ovog teškaša, vidi koji će na Grmić, a? Agresor, on ide na Grmić, teška kategorija. Agresor. Ne znam šta. Hvala vam. To je tu.